Dječje pozorište Pinokio Tuzla, koje uspješno radi već pune dvije decenije, na sceni Narodnog pozorišta Tuzla danas je gostovalo s dječjim igrokazom Mladena Širole pod nazivom Čarobna frulica. Ova predstava u kojoj su igrali Ivana Lučić, Lana Begić, Haris Đulović, Neira Bajrami, Dina Mazalović, Dinela Ustavdić, Nastja Ilić i Ena Begić, oduševila je tuzlanske mališane koji su mlade izvođače na kraju zasluženo nagradili burnim aplauzom. Režiser Dino Omazić o predstavi kaže: tekst je namjerno napravljen tako spram vremena u kojem živimo, da dobro mora da nadvlada. I da ne možemo živjeti stalno pod nekim opterećenjem lažnim. Neka se istina pokaže i neka ta istina dođe. To je ono što smo htjeli da poručimo djeci. Da poštenje uvijek vlada i uvijek donosi pobjede. Dječje pozorište Pinokio Tuzla ove godine slavi dvije decenije rada, a broj premijernih predstava, kao i dječaka i djevojčica koji su prodefilovali kroz pozorište, govori o tome da su to bile dvije uspješne decenije. 18 premijera, od toga 3 su bile premijere lutkarske, imali smo 2 velika festivala u Majdanu i imali smo jedan festival škola grada Tuzle. To je bilo 7 predstava, 7 škola koji smo uspjeli u odnosu na škole da saradnjom obezbijedimo i da to prikažemo. O ulozi dječjeg pozorišta Pinokio u razvijanju ljubavi prema teatru od najranijeg uzrasta govori i broj gledalaca koji su tokom 20 godina pratili njihove aktivnosti. Prema evidenciji gospodina Omazića, taj broj se kreće oko 23.000 zadovoljnih posjetilaca koji su, kao i u današnjoj predstavi, aktere ispraćali burnim aplauzom.